Policija intenzivno radi na rasvetljavanju slučaja i za sada nema zvaničnog saopštenja o detaljima nemilog događaja. Iz hitne pomoći je stigla informacija da je mladić ubijen iz vatrenog oružja i da je podlegao povredama na licu mesta. Više javno tužilaštvo potvrdilo je da je na Cvetanovića pucano iz vatrenog oružja sa više projektila u leđa. Uviđaj je izvršio dežurni zamenik višeg javnog tužilaštva u saradnji sa stručnim licima Nacionalno-kriminalističko-tehničkog centra u Nišu. Naložena je obdukcija tela ubijenog koji će sprovesti Zavod za sudsku medicinu iz Niša. Tužilaštvo je izdalo naredbe za druge vrste veštačenja i prikupljenja dokaza, a sve u cilju otkrivanja izvršioca krivičnog dela teško ubistvo. Za ovo delo kazna zatvora je u trajanju od 10 do 40 godina. Ubijeni Jugoslav Cvetanović rođen je brat Saše Cvetanovića, starog 37 godina, zvanog Gladijator i Pitbull, koji je osumnjičen za ubistvo Nikole Bojovića, brata vođe zemunskog klana Luke Bojovića, koji služi zatvorsku kaznu u Španiji. Cvetanovići su u Vranju živjeli u naselju Ledena stena i imaju još jednog brata.